Predstavnici pokreta Gorana Vojvodine na jučerašnjem otvaranju Evropskog parlamenta mladih su predstavili projekat ekološkog centra Radulovački. Reč je o energetski efikasnoj zgradi koja je urađena po principima održive arhitekture. Sistem za zagrevanje i hlađenje objekta će koristiti energiju zemlje preko geosondi i toplotne pumpe. Ekološki centar će koristiti energiju sunca za zagrevanje tople, potrošne vode preko sunčevih kolektora. Prvi put će u našoj zemlji biti primijenjen ekološki lift koji će koristiti biorazgradivo ulje. U samom projektovanju objekta primijenjeni su dobri izolacioni materijali koji u kombinaciji sa sertifikovanim prozorskim sistemima obezbeđuju energetsku efikasnost. Kada smo prepoznati kao neko ko nije samo čuvar prirode i čuvar tradicije, već i neko ko vuče napred, i prosto želili smo da i dalje mi ne samo direktnom edukacijom, već i nečim što je naše, pokazujemo ljudima šta su dobre osnove. Tako da objekat koji mi upravo završavamo poseduje te neke osnovne elemente na osnovu kojih možemo reći da je zgrada energetski efikasna. Evropski parlament mladih je omladinska nevladina neprofitna organizacija koja postoji u 36 zemalja Evrope i predstavlja jedinstvenu platformu za debatu mladih o bitnim ekonomskim, socijalnim, političkim, ekološkim i raznim drugim aktualnim temama kako u Evropi, tako i u svetu. Mladi su ti koji zapravo imaju dosta da kažu povodom tih tema i sam moto zasedanja je snaga nove generacije, zato što mi želimo da pokažemo da mladi imaju zapravo dosta toga da kažu, što može da posluži možda i vlastima, i rezolucije koje prođu zapravo na internacionalnim zasedanjima mogu da dođu do Evropskog parlamenta, i tu je upravo taj značaj rezolucija koje se prave na zasedanjima Evropskog parlamenta. Mladi u Srbiji učestvuju u radu ove organizacije od 2006. godine, a ove godine organizuju svoje peto po redu nacionalno zasedanje. Na ovoj konferenciji bit će odabrano 14 učesnika koji će predstavljati Srbiju na internacionalnim zasedanjima Europskog parlamenta mladih u Amsterdamu, Minhenu i Liježu.